multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Poštovani slušalci, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju iz serijala Ekozona, koju na talasima Radija Bjelopolje emitujemo svake druge srijede. Podsjećamo, serijal se realizuje u okviru podsticajne mjere diverzifikacije ekonomskih aktivnosti na ruralnom području i uz finansijsku podršku Sekretarijata za ruralni i održivi razvoj. Emisije su posvećene ruralnom i održivom razvoju, zaštiti životne sredine, promociji turističkih potencijala opštine, kao i afirmaciji bjelopoljske i crnogorske tradicionalne kuhinje. Tema današnje emisije biće lokalni akcioni plan zaštite biodiverziteta, čije je donošenje u toku, a prije nekoliko dana održana je i javna rasprava o nacrtu ovog dokumenta, prije naravno njegovog konačnog usvajanja u Skupštini. Zbog čega je važno donošenje ovog lokalnog plana, šta će on omogućiti, šta biodiverzitet obuhvata i kako je njegovo stanje u našoj opštini, samo su neka od pitanja na koje će odgovor pokušati da daju moji gosti Jasmina Ćorović, sekretar Sekretarijata za ruralni održiv razvoj, i profesor Dušan Bugarin, koji su ujedno i u radnoj grupi za donošenje ovog plana. Prije svega, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Dobar dan, hvala na pozivu. Pa evo, gospodine Ćoroviću, u više navrata smo isticali da je lokalna samouprava usvojila ili u fazi donošenja 4 strateška dokumenta koji omogućavaju da se na pravi način i onako kako to propisi i standardi razvijenih zemalja uređuju, rješavaju pitanje iz oblasti ekologije i očuvanja životne sredine. Podsjetit ću, prije 2 godine je donesen lokalni plan upravljanja komunalnim i neopasnim otpadima, a u toku izrada lokalnog plana o zaštiti biodiverziteta. U planu je donošen još 2 značajne dokumente, naravno o tome ćete vi kasnije, a sada da se zadržimo na ovom aktualnom. Zbog čega je važno donošenje ovog lokalnog plana i na koji vremenski rok je on ograničen? Kao što ste već kazali, mi smo uradili lokalni akcioni plan upravljanja komunalnim neopasnim građevinskim otpadom. Upravo pred nama je i završena javna rasprava vezano za nacrt lokalnog plana zaštite biodiverziteta Bijelog polja za period od 2018. do 2022. godine. Također, pored ova 2 plana, planiramo da donesemo i lokalni ekološki plan, kao i lokalni plan razvoja ruralnih područja. Što se tiče konkretno lokalnog plana zaštite biodiverziteta, njegov značaj je veoma veliki. Ja moram da kažem da je ovo dokument koji opština, tog tipa koji opština po prvi put donosi. U prethodnom periodu nijesmo imali sličnu plansku dokumentaciju koja se tiče konkretno zaštite biodiverziteta naše opštine. Sam plan je u fazi nacrta. Mi smo javnu raspravu završili zaključno sa jučerašnjim danom. Pristigle su određene sugestije i komentari od strane građana, kao i nekih pravnih lica i drugih subjekata. Sve te primjedbe, sugestije, prijedloge radna grupa će svakako razmotriti. Sve ono što je zavređuje pažnju i što je osnovano, uvrstit ćemo u ovaj plan. Nakon tog posla, plan se dostavlja Ministarstvo održivog razvoja i turizma na mišljenje, a nakon dobijenog mišljenja od strane ministarstva, ovaj plan će se konačno naći u skupštinskoj proceduri na izglasavanje. Kada se plan izglasa, njegovo stupanje na snagu zvanično počinje i može da krene sa njegovom realizacijom. Evo, na tome ćemo kasnije šta taj plan sadrži, možda još da nam kažete zbog čega je važno donošenje jednog ovakvog dokumenta. Kažete, po prvi put opština donosi ovaj, u stvari doniće ovaj i još 3 slična dokumenta. Da li je to ipak preporuka od strane Europske unije? Da li to može... Svakako. Važnost prije svega jeste u očuvanju i zaštiti životne sredine. Dakle, prije svega biodiverziteta. Podsjetit ću, to će profesor vjerovatno bolje od mene, da je biodiverzitet predstavlja raznovrsnost vrsta.
Dakle, sveukupno biljnih i životinskih vrsta na nekom području predstavlja biodiverzitet toga područja. Prirodne resurse, potencijale koji su na našoj opštini. Sekretarijat za ruralni održivi razvoj u opisu svojih poslova, između ostalog, bavi se i zaštitom životne sredine, a životna sredina podrazumijeva i zaštitu biodiverziteta. U tom kontekstu zaštite životne sredine mi smo izradili ovaj plan kao temelj, kao bazu, odnosno osnovu za buduće štićenje životne sredine, odnosno zaštitu biodiverziteta Bijelog polja. Biodiverzitet podrazumijeva dosta toga. Mi smo kroz ovaj plan pokušali da se osvrnemo na sve one životinske i biljne vrste koje se nalaze na području opštine Bijelo polje. Mislim da je plan jako dobro urađen, profesori su pobrojali sve vrste koje su poznate, a trenutno se nalaze, odnosno nalaze se na prostoru opštine Bijelo polje. Također date su mjere za zaštitu i unapređenje stanja biodiverziteta na teritoriji opštine. Dakle, ovo je i preporuka svakako Evrope. Vrlo dobro znamo da Evropska unija itekako značaja posvećuje zaštiti prirode, zaštiti životne sredine. Sve ono što životna sredina podrazumijeva moramo uskladiti sa tim aktima i sa preporukama Evropske unije. Znamo također da Evropska unija omogućava značajna financijska sredstva za pitanje iz oblasti ekologije, ali ta sredstva nije moguće iskoristiti ukoliko ne postoji jedan ovakav dokument. Znači, to je i možda i način da se privuku sva ta financijska sredstva iz evropskih fondova. Tačno tako. Mi smo kao lokalna samouprava u obavezi da donesemo ova planska dokumenta koja također moraju biti u saglasnosti sa krovnim državnim planskim dokumentima i programskim rješenjima koja postoje vezano za ove oblasti. Konkretno reći ću zašto je bitno imati jedan ovakav dokument na lokalnom nivou. Vi vrlo dobro znate da postoje evropski fondovi koji finansiraju projekte od strane nevladinih organizacija, ribolovačkih društava, lovačkih društava, raznih organizacija koje se tiču zaštite životne sredine. Da bi se dobila ta sredstva, jedna od komponenti koja mora da se zadovolji jeste vezivanje projekta za određenu lokalnu i državnu plansku dokumentaciju. Ukoliko su ti projekti u skladu sa lokalnom i državnom planskom dokumentacijom, onda oni samim tim dobijaju na značaju, dobijaju veći broj bodova, samim tim dobijaju veću šansu da budu odobreni. U svakom slučaju, korisna je stvar da ovi dokumenti postoje baš i zbog toga, jer će mnoge nevladine organizacije, imamo i dosta u Bijelom polju, moći da se pozovu na ovaj plan kako bi ostvarila realizaciju nekih sredstava iz tih fondova. Sa druge strane, mi kao opština pokušat ćemo da iz našeg budžeta ili iz državnog budžeta obezbijedimo određena sredstva koja će biti potrebna za realizaciju svih onih mjera koje smo inače pobrojali u prijedlogu mjera zaštite i unapređenja biodiverziteta koji je sastavni dio ovoga plana. Da, i mi ćemo svakako danas posjetiti naše slušalce na te konkretne mjere za očuvanje biodiverziteta. Evo sad možda još samo da se osvrnemo na ovu radnu grupu. Koliko je trajao vaš rad i angažman na izradi tog plana, koliko vremena je bio zahtjevan posao, šta ste sve morali da odradite? Pa, i ko je sve u toj radnoj grupi? Proveli smo sve ono što je naša obaveza bila, obzirom da zakon o zaštiti prirode zahtijeva izradu ovakve planske dokumentacije. Mi smo uputili predsjedniku opštine jedan savjet da bi dobro bilo da se uradi odluka o izradi ovog dokumenta, što je učinjeno. Nakon toga predsjednik opštine i izdao rješenje o formiranju radne grupe za izradu ovog plana. Radnu grupu su činilo 7 članova. Prije svega vodili smo se time da članovi radne grupe za izradu ovoga dokumenta budu isključivo ljudi iz struke, kompetentni ljudi koji se bave ovom oblašću, koji su
proveli određeni dio svojih života na pitanjima zaštite biodiverziteta, biologije, zaštite prirode i tako dalje. Dakle, ja ću ih kratko pobrojati. I koji su, izvinite, svoji možda nekim akcijama dali doprinos očuvanju, evo konkretno profesor i đaci. Svi ti članovi radne grupe su prepoznati kao aktivisti, kao nevladinog sektora. Dobri aktivisti, kao ljudi koji se istinski bave za zaštitu životne sredine, kao profesori koji rade na fakultetima državnim, u prepoznatim našim srednjim školama. Dakle, u pitanju je profesor dr. Danilo Mrdak, profesor dr. Miloje Šundić, profesor dr. Dušan Bugarin, profesor Tomislav Tomović, gospodin Milorad Drmandić, gospodin Željko Mačgar kao speleolog i moja malenkost. Dakle, ovi sedam članova su činili tu radnu grupu. Imali smo niz sastanaka po pitanju izrade ovog dokumenta. Mislim da smo se krajnje odgovorno i profesionalno ponijeli prema izradi, da je dokument valjan, on je dat u fazi nacrta. Javna rasprava je također zakazana i ona je trajala 15 dana. Ispoštovali smo zakonski rok po pitanju trajanja javne rasprave. Organizovali smo i centralnu javnu raspravu. Dakle, javna rasprava je trajala od 5. do 20. marta. Centralna javna rasprava je bila organizovana 16. marta. Mogu da kažem da je veliki broj zainteresovanih se odazvao centralnoj javnoj raspravi. Posebno želim da istaknem jednu pozitivnu činjenicu, a to jeste da smo ispoštovali jednu preporuku naše vlade, našeg ministarstva, da ministarstva za školstvo, da škole i lokalna samouprava tješnije sarađuju, da postoji ta bolja saradnja između škola i lokalnih samouprava. Mi smo uključili u javnu raspravu također ekološke sekcije iz naše dvije srednje škole. Prisustvovali su i učenici koji su inače članovi tih ekoloških sekcija. Moram da kažem da se u njihovim programima također nalazi obrazovna jedinica koja se tiče biodiverziteta, zaštite biodiverziteta, i da smo ovim primjerom pokazali zaista jednu lijep način saradnje između škola i lokalne zajednice. I toliko veliki broj prisutnih pokazuje da ipak su oni svjesni koliko je važno donošenje jednog kvalitetnog dokumenta o očuvanju biodiverziteta. Znači, sad se donese, ne smije se ništa prepustiti slučaju, mora se odraditi kvalitetno, jer od tih mjera koje se predvide i mjere i aktivnosti koje su predviđene zavisi i očuvanje naše sredine. Kolika je svijest o zaštiti životne sredine kada je u pitanju nevladin sektor, ne bih diskutovao na tu temu i koliko stručnih ljudi tamo ima. Ono što je važno jeste da lokalna samouprava posjeduje tačne ciljeve, dakle tačno znamo šta treba raditi, tačno znamo da treba isključivo stručnjake uključiti u sve ovo. Bitno je da izradu ovog planskog dokumenta vode ljudi koji su iz struke, koji poznaju ove oblasti. Svakako, dobrodošla nam je svaka preporuka od strane dobronamjernih nevladinih organizacija i pojedinaca koji, ako ih takvih ima, se koliko toliko razumiju pitanja biodiverziteta i ove oblasti. Uzet ćemo u razmatranje sve pristigle prijedloge, razmotrit ćemo još jednom i u sekretarijatu i na radnoj grupi sve ono što je valjano, bit će uvršćeno u plan, i na taj način, eto, zahvaljujem se svim zainteresovanim što su se odazvali našem pozivu da učestvuju u javnoj raspravi. Pa naravno, i ova emisija je i prilika da one koji baš i nisu svjesni šta znači biodiverzitet, malo edukujemo o tome, da ih upoznamo, da im približimo ovaj pojam. Naravno, to će raditi profesor Bugarin, ali prije toga još da nam kažete šta sadrži plan. Rekli ste da sadrži konkretne mjere aktivnosti, pretpostavljam da je dosta mjera, niste ništa prepustali slučaju. Pa što se tiče same sadržine plana, mi smo poprilično ovaj plan uradili možda malo i opširnije nego što je trebalo, ali cilj je da se
da se biodiverzitet prikaže na najbolji mogući način našim građanima. Opisali smo ukratko prvi uvodni dio za koji je bio zadužen gospodin Milorad Rmandić kao dugogodišnji i iskusni član ispred lokalne samouprave u izradi ovakvih i sličnih dokumenata. Dakle, dali smo taj osvrt na opštinu Bijelo Polje, na te administrativne kapacitete po pitanju zaštite životne sredine, na broj stanovnika, na sve ono što inače jedan uvodni dio plana podrazumijeva. Dalje u planu profesori su dali metodološke pristupe na koji način je rađen ovaj plan, na koji način su vršene istraživanje u sklopu zaštite biodiverziteta. Na posletku pobrojali smo sve one vrste, to sam već rekao maločas, sve one vrste, kako biljne, tako i životinske, koje se nalaze na području opštine Bijelo Polje. Ono što je veoma važno jeste da smo uvrstili i pećinski biodiverzitet. Uključili smo našeg čuvenog speleologa, gospodina Željka Mačgalja, koji nam je itekako pomogao u svemu ovome i dao značajan doprinos. Kao što znate, Đalovića pećina je biser Bijelog Polja u turističkom, ali isto tako i u biodiverzitetskom smislu, tako da smo uvrstili taj dio u planu i na posljedku dali smo ovaj program podsticanja, odnosno program mjera zaštite biodiverziteta i unapređenja. Dakle, sve ono što mislimo da bi trebalo raditi u narednom periodu nalazi se u ovom planu. Dobro, onda ćemo u programu na kraju emisije. Evo, profesore Bugarin, ja sam planirala da vi sa vašeg stručnog aspekta, s obzirom da ste stručnjak, dakle da se bavite tom temom, približite našim slušalcima taj pojam biodiverziteta. Gospodin Ćorović je onako čini mi se rekao otprilike što se podrazumija pod tim pojmom, ali možda bi još malo detaljnije. Ja na početku da pozdravim sve slušalce Radio Bijelo Polje. Drago mi je da sam danas na vašim frekvencijama. Radio koji prati sva dešavanja na teritoriji naše opštine na jedan objektivan i transparentan način. Biodiverzitet je jedna jako kompleksna oblast. U nekom najširom definiciji to je bio znači skup svih vrsta koje žive na određenom prostoru. Međutim, uža definicija ono obuhvata i taj genetički biodiverzitet, biodiverzitet vrsta ili specijski biodiverzitet i biodiverzitet ekosistema. Mi smo u ovom dokumentu objedinili taj biodiverzitet vrsta i biodiverzitet ekosistema. Čini mi se da je priroda ipak bila izdašna prema našoj opštini kada je pitanje biodiverzitet. Možemo se pohvaliti apsolutno potencijalom prirode. Možemo se pohvaliti potencijalom prirode, međutim ne možemo se baš pohvaliti našim odnosom prema toj istoj prirodi. Pa naravno, to je činjenica, to svi znamo, ali evo može još nešto da navedete kad kažete taj potencijal. Šta je to najdragocijenije što ima naša opština i što vrijedi čuvati, možda kratko ako ili problem da ono što sigurno da ste to mapirali, da ste vi kao profesor svjesni toga, ono čime se treba podičiti. Spisak toga bi bogami bio širi, dati ovdje na jedan dosta objektivan način. Tu prije svega bi pomenuo endemične reliktne vrste koje je bogat Bjelopolski kraj. Pomenuo bi akvatičnu faunu lima, koja je također bila jako bogata, međutim sad je dosta ugrožena upravo antropogenim djelovanjem. Đalovića pećinu, niz drugih, Bjelasicu koji je jedan dragulj naš koji ne samo u turističkom, već upravo i tom ekološkom, botaničkom i drugom smislu. To je, znači, mnogo je dragocjenih prirodnih vrsta kod nas, biljno, životinsko, ono što razlog više da se odgovornije odnosimo prema prirodi, prema prirodnim resursima. Malo što ste kazali da niste baš kao stručnjak za to oblast zadovoljni kako se odnosimo prema prirodi, prema životnoj sredini i prema onome što ostavljamo generacijama koje dolaze. Vi ste napravili taj presjek stanja, vi i vaše kolege, pa kako bi izgledalo? Sigurno da nije tako crno, ali nije ni za pohvaliti se. Pa ovako u nekim najkratim crtama, znači na teritoriji opštine Bijelo Polje stanje biodiverziteta je, možemo reći, prilično dobro.
Najveće promjene detektovane su riječnim ekosistemima koji su najizloženiji negativnim antropogenim uticajima. Ovdje u prvom redu imamo na umu sljedeće, legalni i ilegalna eksploatacija šljunka, ilegalne deponije čvrstog građevinskog i komunalnog otpada, krivolov, kanalizacioni i industrijski ispusti. Nakon riječnih ekosistema detektovan je veliki pritisak i na šumske ekosisteme u smislu legalne i ilegalne sječe industrijskog drveta i drveta za ogrev, ali i požari koji nije, da li nastaju manjim dijelom prirodnom, uglavnom su to... Ali i nemarom. Nemarom, da, građana. Također je detektovano i sakupljenje šumskih plodova koje nije pod nikakvom kontrolom i koji ukoliko se potraju mosovi može također da uzrokuje devastaciju biodiverziteta u predmetnom ekosistemu. Ono što ipak vizualno najviše smeta, što svakako ima negativne posljedice, biodiverzitet optine jeste veliko prisutno smeća u svim dijelovima, naročito u tom riječnom ekosistemu, kao i zagađenost voda lima, koje na, recimo na ulazu u Bijelo polje ima u zelenkastu boju koja daje nam znak, odnosno indikator je čiste vode, dok u Dobrakovu ima brown boju koja je sa svim indikator zagađivanja, upravo i to ne nekog drugog nego nas ovdje koji živimo u Bijelom polju. Za razliku od drugih opština mi nemamo taj problem nekakve pretjerane urbanizacije koja bi opet imala negativan utjecaj na biodiverzitet. Devastirana životna sredina je prije svega posljedica našeg nemara. Niko nije došao sa strane da ostavi smeće, da napravi toliko divnih deponija. Meni se čini na području naše opštine da ima registrovanih preko 100 divnih deponija, manjih ili većih. Možda ih u međuvremenu ima i više jer je dobilo prije 2 godine kad je donošen lokalni plan o upravljanju komunalnim otpadom. Što se tiče zagađenja životne sredine, dakle, moramo priznati da je najveći razlog takvog stanja antropogeni faktor, dakle, ljudske prirode. Kao što sam rekao na početku, mi smo kao lokalna samouprava donijeli novi plan upravljanja komunalnim otpadom, a već na sjednici Skupštine opštine koja će se sjutra održati, očekujemo usvajanje odluke o odvojenom sakupljanju komunalnog neopasnog građevinskog otpada. Dakle, očekujemo još niz odluka i dokumenata ovog tipa koji će na jedan kvalitetan i po meni valjan način urediti ovu oblast, pa se nadam da će i to stanje zagađivanja životne sredine biti manje u budućem periodu. Ono što moram da kažem jeste da ovo stanje je rezultat decenijskog nemara prema prirodi. Naše generacije prethodne nisu imale razumijevanja kada je u pitanju zaštita životne sredine. Svijest, nažalost, naših građana po pitanju zaštite životne sredine na veoma niskom nivou. Jedan višedecenijski problem ne može se riješiti preko noći. Nažalost, građani to očekuju. Jer je, nije ni nastao preko noći. Nije nastao, ono što ne nastane preko noći ne može se ni riješiti, nažalost, preko noći. Sa druge strane, neke nevladine organizacije, građani očekuju da sve probleme koje su se duži niz godina gomilali, generisali, opština, odnosno lokalna samouprava riješi upravo preko noći, odnosno u nekom kratkom vremenskom periodu. Nažalost, ja bih volio da je to tako, ali to je prosto nemoguće. Jako je važno da smo se mi uhvatili u koštac sa tim problemima, da smo prepoznali problem, da želimo da ga rješavamo. Sa ovim planskim dokumentima pravimo jednu bazu, odnosno osnovu, a onda ćemo da pokušamo i da realizujemo sve ono što isplaniramo. Izvinite, Jasmine, da li je u stvari sve ovo zaudan posao ako se ne promijeni nešto u svijesti ljudi? Kako promijeniti, kako tu ekološku kulturu kod građana povećati na jedan viši nivo? Ja mislim da nažalost jeste zaludan posao ukoliko ne uradimo, ali svi zajednički, na promjeni svijesti. Dakle, mora se raditi poprilično na tome da naš odnos prema životnoj sredini bude drastično drugačiji. Moramo se odgovornije odnositi prema prirodi, prema svom okruženju. Dakle, okruženje treba da doživimo kao naše okruženje,
To je dakle nešto što nama pripada, nešto što direktno zavisi od nas kako će da bude. I u tom pogledu mi smo i kroz ovaj plan donijeli određene mjere koje će uticati na razvoj i podizanje svijesti kod građana kada je u pitanju zaštita životne sredine. Evo upravo ova vaša emisija mislim da je rezultat jednog takvog djelovanja. Očekujem da ćemo u narednom periodu još takvih mjera prepoznati, izraditi i da ćemo zajednički ne samo kao lokalna samouprava s jedne strane koja nešto pokušava i građani koji su inertni i koji sa druge strane, nego pokušat ćemo da sve ovo uključimo građani. Jer životna sredina prije svega tiče se svih nas. Dakle, to je pitanje koje nije samo pitanje lokalne samouprave, administracije, nego prije svega građana. Eto, pokušat ćemo kroz plan upravljanja komunalnim neopasnim otpadom i zaštitom biodiverziteta da uvedemo neke konkretne mjere kako bi se trebalo ponašati u narednom periodu. Dušane, vi imate pred sobom taj spise konkretnih mjera, sigurno da ih je dosta, pa evo da nabrojimo. Šta nas to očekuje u narednom periodu? Ovako bih još dodao da našem timu koji je predvodio Jasmin Ćorović i na jedan jako efikasan način pohvalio bi opšte djelovanje Sekretarijata za ruralni razvoj, na čijem je on čelu, jer je na jedan jako ozbiljan, profesionalan način pristupio prvo sastavljanju tima, jer bez stručnjaka u tom timu nemoguće dobiti prave i adekvatne rezultate i da imamo više takvih ljudi na odgovarajućim pozicijama, sigurno da je bolje bilo stanje ne samo u opštini, nego i šire. Znači ovdje je bilo 6 ljudi koji je radilo na čitavom umu, zadatak nam nije bio lak. Prvo je trebalo objediniti sve što je do sada ko radio na polju istraživanja, u našoj opštini, u onim dijelovima gdje nije bilo, obaviti dodatna istraživanja, napraviti jednu cjelinu i predočiti mjere za prvo očuvanje trenutnog stanja, a naravno u narednom periodu popravljanje u onom dijelu što je devastirano i što je uništeno, kažem, našim nemarom. Ovako, prvo zbog veličine opštine, velike reljefne kompleksnosti, ali kratkog vremenskog roka za realizaciju ove studije, bilo je nemoguće u potpunosti obaviti sva istraživanja koja bi nam dala preciznu jasnu sliku takozvanog nultog stanja, a što je od vitalnog značaja za dalji rad na unapređenju i poboljšanju opšteg stanja biodiverziteta. Stoga smatramo da je u sljedećoj periodu, godinama, treba obaviti dodatna istraživanja kako bi ovaj jedan dokument zaokružili na jedan pravi način. Mi smo predvidjeli neke mjere i aktivnosti koje treba sprovesti, naravno sprovođenje svih ovih aktivnosti bit će limitirano i finansijskim sredstvima, jer definitivno za to treba izdvojiti velika sredstva. Nabrojit ću samo neke od tih aktivnosti. To je izrada karte i katastra zagađivača sa procjenama negativnih utjecaja na pojedinačne biodiverzitetske komponente na teritoriju opštine Bijelo znači, Polje. Znači svih zagađivača. Da. Bez tog katastra mi definitivno ne može se ni krenuti u neku ozbiljniju, odnosno otklanjanje samih posljedica koje oni izazivaju. Izrada studije takozvane no-go na dijelovima rečnih tokova na kojima bi se trebalo izbjegavati izgradnja malih hidrocentrala. Da ne bi došli u situaciju sad kritika što se bilo u nekim drugim opštinama, da je došlo do devastacije, znači mi bi u obilaskom tih vodotokova dali orijentir gdje bi mogli da se rade te mini hidrocentrale, što su definitivno neophodne i što su preporuka Europske unije, jer moramo preći na taj obnovljive izvore energije, ukloniti termoelektrane, a krenuti na ovaj vid. Izrada katastra zagađivača riječnih tokova na teritoriju opštine Bijelo Polje, pooštriti kaznenu politiku kada su u pitanju prepoznati zagađivači kao i koncesionari prirodnih dobara i mi smo tu preporučili da sredstva dobijena naplatom po principu zagađivač plaća investirati u zaštitu same životne sredine. Izrada detaljne karte staništa označaja za zaštitu, takozvane Natura 2000 vrste i staništa, procjena stanja populacije ugroženosti i rasprostranjenosti zaštićenih natura vrsta na našoj opštini,
kreiranje nacionalnog informacionog sistema za biodiverzitet u svrhu objedinjavanja svih raspoloživih podataka o stanju biodiverziteta po opštinama. Kako ste to zamislili, šta je tu predviđeno? To je upravo zbog monitoringa, praćenja, da se na nivou Crne Gore sve opštine budu redovno ažurirale stanje biodiverziteta u svim opštinama, tako da budemo imali jedan presjek na teritoriju naše države. Da se dostavlja ministarstvo. Jer imamo da ne možemo se mi odvojiti od recimo od Berana, ipak je tu nešto... Ako vi čuvate da, recimo Lim, u stvari voda za bojenje, a stiže iz Berana ili odakle također, i ono što mi radimo definitivno utiče negativno na Prijepolje i sve ostalo, tako da je to jako povezano. Izrada katastarskih šumskih ekosistema na teritoriji opštine Bijelopolje, izrada karte privremenih i divljih deponija smeća na teritoriju opštine kao i plana za njihovo uklanjanje. To čini mi se jedna stavka manje. Uspostava regularnog i redovnog monitoringa stanja biodiverziteta na teritoriji opštine Bijelopolje, bez toga ako ne pratimo konstantno stanje, mi ne možemo imati da li se mjere primjenjuju ili ne. Popis i analiza svih nelegalnih i legalnih mjesta na kojima se obavlja eksploatacija šljunka, kao i izrada studija koja bi bila revitalizaciju istih, isplanirati na terenu, sprovesti mjere aktivne zaštite i unapređenja populacije ugroženih vrsta, izrada karte, odnosno katastar degradiranih ekosistema i staništa u našoj opštini, razviti smjernice i standarde za obnavljanje biološke raznovrsnosti u degradiranim ekosistemima, utvrditi indikatore za monitoring statusa alohtonih vrsta i njihovih uticaja na biološku i raznovrsnost. To su vrste koje su introdukovane, odnosno ubačene iz drugih ekosistema. Modelovati bioindikatore u svrhu praćenja promjena stanja životne sredine u cilju daljeg i održivog korištenja, to je sakupljenje šumskih plodova, potrebno je izraditi procjene ovoga resursa kao i procjenu maksimalnih održivih količina koje se mogu sakupiti svake godine na takav način da se dođe, da ne dođe do ugrožavanja samih tih resursa. Ovdje treba obratiti pažnju na ljekovite biljke, neke koje su recimo po strogom zaštitom države kao što je lincura, a možete ih naći recimo na pijaci da se prodaje. Znači ima ih, ima staništa sa lincurom na području naše opštine. Da, pjelasica je. Pjelasica bogata. Da. Ali izvinite da vas kratko prekinem, koliko je važno ovo mlijeko bilje i otkup šumskih plodova, upravo pokazuje da mnogi ljudi sad otvaraju, u stvari prave da kažemo, ajto, skladište ili hladnjač ili šta već, proizvodne kapacitete za otkup. Znači, to se prepoznaje kao jedan značajan resurs. To je vrlo važan resurs, ali svakako resurs koji moramo čuvati. I gdje se mora znati od momenta sakupljanja, čuvanja i sve čitav lanac da ne dođe do ugrožavanja istih. Izraditi katastar speleoloških objekata u opštini Bijelopolje i naravno raditi na edukaciji stanovništva, edukaciji školske djece, omladine, organizacije, uključujući edukaciju turista, posjetilaca i tako dalje, da ne bi se sve nabrajao. Da, prenosite edukaciju turista, čini mi se da su oni edukovani s obzirom na to da dolaze iz evropskih zemalja, razvijenih zemalja. Kod njih je ta svijest visoko prisutna u očuvanju sredine. Mjera za koje čini mi se i ne treba neka velika sredstva da bi se ona realizovala. Ovo bi još naglasio da je ovo krovni dokument. A to znači bile su primjedbe da mi nismo davali konkretne stavke. To nije bio zadatak naše grupe. Znači, nisu bile aktivnosti predviđene na koji način to da se... Da, nego iz ovih krovnih mjera izvlače se odgovarajuće aktivnosti. I nosioci ti aktivnosti. Da, naravno, to je prostor za NVO sektor koji je jako aktivno u našoj opštini da aplicira i za programe kod Evropske unije i na državnom nivou i na opštinskom nivou. To će njima olakšati. Da, apsolutno im olakšati njihov posao za... Ja bih se uključio ovdje sa malom, pošto imali smo određene upravo prigovore po pitanju ovih
preporučenih mjera zaštite, da one nijesu konkretizovane. U suštini ovo je, kako je rekao profesor Bugarin, krovni dokument. On daje neke osnovne preporuke i ciljeve i pravce u kojem treba se ići. Sve one aktivnosti konkretne ne moraju biti dio ovoga plana. Dakle, to možemo na razne druge vidove da definišemo. Naprimjer, na lokalnom nivou, kroz budžet sekretarijata za ruralni održivi razvoj koji postoji za ove potrebe, mogu se definisati konkretne aktivnosti i pozvati korisnici koji mogu da apliciraju sa projektima, a koji moraju biti u skladu sa ovim preporukama i ciljevima, i na taj način da realizujemo i te projekte, a u krajnjem ove ciljeve koje inače ovaj plan i sadrži. Dakle, da motivišete mnoge da se uključe. Naravno, eto, mi samo na nivou lokalne samouprave imamo naš program posticajnih mjera koji obuhvata posticanje svih projekata koje se tiču ovih aktivnosti. Izvori finansiranja za sve ove potrebe zaštite biodiversiteta i prirode nisu ograničene samo na lokalni nivo. Na državnom nivou postoje fondovi koji finansiraju sve ove stvari. Da ne pominjem evropske fondove. Dakle, ovo je bazni plan koji usmjerava u kom pravcu treba da se ide i na koji način treba realizovati aktivnosti. Dakle, konkretne aktivnosti će realizovati i sprovoditi razni korisnici, od nevladinog sektora do komunalnog preduzeća, do lovačkih, ribolovačkih društava, organizacija, pa i do samih pojedinaca koji se bave ovim pitanjem. Možda je čak i bolje što vi niste ograničili na te neke aktivnosti, jer možda oni nemaju kapaciteta za te aktivnosti, a opet imaju možda ideja da na neki drugi način, na osnovu nekih svojih mogućnosti... Upravo je to bio cilj, da se sve one kreativne ideje koje postoje kod tih ljudi i organizacija kroz ovaj plan mogu realizovati, jer plan sadrži tu jednu širinu i prihvatanje svih tih ideja. Dakle, pa oni su iskreni. Čini mi se da svi ti koji su kritikovali na taj način ovaj plan, da možda, eto, nisu bili iskreni. Pa, možda nažalost, samo bilo je kritika, bilo je, mi smo tu da sve osnovane kritike prihvatimo. Naravno, ne bismo bili ozbiljan tim kada bismo drugačije postupali, ali zaista one kritike koje ne stoje, ne možemo da uvažimo i da prihvatimo. Pogotovo je bilo dosta kritika na račun ovog plana, koje nijesu na mestu, koje su upućene, pa moram reći, od neznavenih ljudi, od ljudi koji nijesu u ovoj oblasti, koji ne poznaju dovoljno sve ove stvari. Čime su se ticali, ako nije problem da otkrijemo te kritike? Naprimjer, šta ljudi imaju pogrešnu predstavu o tome da taj plan treba, a u stvari... Dobro, imali smo jednu poprilično onako nezgodnu optužbu od strane ribolovačkog društva Sinjavac Bijelog polja da se radi o prepisanom dokumentu, odnosno o plagijatu. Zaista, ja bih iskoristio ovu situaciju da demantujem sve te izjave koje mogu doživjeti samo kao neosnovane i zlonamjerne. Može se to provjeriti ili tako? Apsolutno, može se utvrditi. Što se tiče plagijata, to je jako velika optužba za profesore, doktore, za ljude koji rade na univerzitetima. Čak se ne isključuje mogućnost pružanja tim ljudima da na nadležnom sudu dokažu te svoje pretpostavke. Ukoliko ne dokažu, morat će da budu spremni za snošenje konsekvencije za takve izjave i uvrede. Ja odgovorno tvrdim da se ovdje ne radi o plagijatu, čak imamo autentične radove, kao što su radovi gospodina Željka Mačgare, koji je svojim nekim doprinosom vezano za pećinu Đalovića po prvi put objavljuje baš u ovom dokumentu te radove. Nikako se ne može reći da je ovo plagijat neki, jer imamo stvari koje se uopšte po prvi put su ugledale svjetlost dana u obliku nekog planskog dokumenta. Tako da bih zamolio da u buduće sve te nevladine organizacije, udruženja, pročitaju prvo šta je to plan, da malo detaljnije pogledaju, pa da tek onda razmisle da li ima osnova da upute kritiku. Svakako tu smo, za sve one osnovane kritike, za sve ono što ne stoji, mislim, nije vrijedno... Može se plan naći na vašem sajtu, svi slušalci naši koji su zainteresovani, znači mogu da... Apsolutno, u sklopu javne rasprave mi kao sekretarijat smo bili dužni da učinimo dostupnim ovaj plan svim građanima, za ovim zainteresovanim licima.
na više načina. Prvi način, plan je objavljen, odnosno nacrt plana, ovo je dalje nacrt plana, objavljen je na sajtu opštine Bijelo Polje. Takođe, u štampanoj formi svi građani su mogli da dođu u prostorije Sekretarijata za ruralni i održivi razvoj i da dobiju, dakle, tu štampanu formu ovoga plana i da izvrše uvid šta je tu urađeno. Dakle, 15 dana je trajala javna rasprava, imali su šansu, čak su sve ovo što je već pristiglo. Kazao sam više puta, razmotrit ćemo sve što je osnovano, uvrstit ćemo, sve što nije, daće se obrazloženje zašto nije. Da, svakako. Ja sam još dodao par riječi povodom ovog dokumenta. Odgovorno tvrdim da je jedan od boljih dokumenata koji je urađen u Crnoj Gori. Imali smo uvid u sve lokalne planove. Koliko opština je do sada usvojila ovaj plan? Imate li tu informaciju? Ja mislim da se radi o možda trećini opština na nivou Crne Gore koje su donijeli i usvojile ovaj plan. I koliko je ozbiljno pristupljeno ovom radu, jeste, govori podatak da su angažovana bila, dakle, tri doktora nauka koji su posebno mi istakao profesora Mrdaka, koji je jedan od najboljih stručnjaka za akvatičnu faunu, ono što jeste problem koji je najveći ovdje, to je rijeka Lim. Imate neko ko optuži takvog čovjeka i sve nas koji smo u Tuinu, koji smo odgovorno za plagiranje. U zadnjih 10 godina niko ništa nije radio stručnjak osim njega na rijeci Lim. Znači, došlo bi u situaciju da je čovjek samo sebe prepisivao za vrijeme svih ovih dešavanja. Tako da mislim da je dokument jako dobar, da kvalitetan, da eto, bilo je tih nekih malom dijelu i dobronamjernih sugestija koje će mi svakako priki koje su nam dobro došle. Ima dijela NVO koji stvarno su pristupili ovom odgovorno, nažalost imamo i ovaj drugi dio koji tu su samo da opstruiraju, ne znam iz kog razloga. Ipak ovdje na prvom mjestu mora biti struka, što je ispoštovano, a svi ostali su dobrodošli. Kazali ste da je u pitanju samo nacrt. Kada ćete uputiti ministarstvo ovaj nacrt i kada se očekuje usvajanje? Pretpostavljam da će ministarstvo vrlo brzo dati svoj sud od dokumenta. Naravno, pa mi očekujem, dakle, ovih dana ćemo poraditi na svim onim pristiglim komentarima. Ja moram reći da je Sekretarijatu za ruralni održivi razvoj na mail adresu koju smo ostavili kao zvanično za slanje svih ovih komentara, sugestija, preporuka i slično, pisanim putem stiglo samo jedno obraćanje od strane člana ribolovačkog društva, gospodina Muamera Suljevića, kojeg i lično znam i znam ga da je strastveni ribolovac i da se istinski bori za očuvanje rijeke Lim. Što se tiče drugih prijedloga, sugestija, one su iznešene na centralnoj javnoj raspravi, vođen je uredno zapisnik. Mi ćemo sve te prijedloge i sugestije da razmotrimo na radnoj grupi. Nakon toga sačinit ćemo prijedlog ovog dokumenta i uputiti Ministarstvo održivog razvoja i turizma na mišljenje. Nakon dobijanja mišljenja njihovog, ukoliko to mišljenje bude pozitivno, taj dokument u formi prijedloga bit će upućen našoj skupštini opštine na usvajanje. I ne sumnjam da će također i oni dati zeleno svjetlo da može da se pristupi realizaciji. I šta bi nakon toga bio vaš prvi korak? Što se tiče toga, mi ćemo nakon toga pokušati da iz sredstava opštinskih sa kojim mi raspolažemo odredimo dio tih finansijskih sredstava za realizovanje ovih nekih projektovanih ciljeva i planova, preporuka za zaštitu biodiverziteta. Šta bi vam to bilo ovako najurgentnije? U principu mislim da je to, kad je u pitanju zaštite biodiverziteta, ipak ta pitanje Lima najveći problem, to je najveća crna tačka. Ostali biodiverzitet, koliko sam ja sa mojim skromnim znanjem iz oblasti biologije i biodiverziteta vidio, nije toliko ugroženo i usmerit ćemo svoju koncentraciju na mjesta koja su najugroženija. Svakako to je Lim. Pokušat ćemo da animiramo sve zainteresovane da se uključe u rešavanje ovoga problema. Mi kao sekretarijat već smo preduzeli neke aktivnosti. Kao što znate, nedavno je bio otvoren poziv između Crne Gore i Srbije gdje smo konkurisali sa jednim projektom
Projekat je poslat u fazi koncept note, očekujemo da taj projekat bude usvojen, a tiče se konkretno, dakle, realizovanja ove jedne mjere koja je prepoznata i kroz ovaj plan, odnosi se na zaštitu rijeke Lim, na očuvanje Lima, na čišćenje obala Lima. Također ono što je neka intencija sekretarijata jeste da uspostavi kontakt sa opštinama uzvodno i nizvodno od Lima, jer da bismo Lim sačuvali moraju se svi uključiti. Dovoljno je jedna opština da se ne pridržava pravila i sav onaj otpad recimo može da bude prijetna za ostale opštine koje se nalaze. Imaju interes to da urade. Koliko je kolektor za prečišćavanje otpadnih voda značajno doprinosi, ali opet ako kažete, ako se na odgovoran način uberenama ne odnose prema Limu. Što se tiče samog kolektora, ja bih vam se zahvalio što ste pomenuli tu temu. Izgradnjom i puštanjem u rad kolektora za prečišćavanje otpadnih voda značajno će se uticati na zaštiti rijeke Lim. Dakle, poslije puštanja toga kolektora u rad imat ćemo mnogo čistiji Lim, a samim tim kad imate čistu vodu imat ćete i više ribe. Riblji fond će biti bogatiji. Također, kroz ove planove i odluke upravljanja otpadom smo obuhvatili ruralna područja opštine. Dakle, po prvi put imat ćemo sistemsko i organizovano odvoženje otpada sa ruralnog područja. Naravno, ta usluga biće naplaćivana, ali imat ćemo riješen problem zagađenosti obala rijeka, korita rijeka, šuma, dakle ne postoji... Ali ta cijena, to kažete, biće naplaćivana, to uopšte nije neka visoka cijena s obzirom na to što mi dobijamo, ako platimo... U razgovoru sa mještanima, sa ruralnog područja i mesnim zajednicama, vrlo rado će svako od tih ljudi da plaća određenu taksu za odvoženje tog otpada kad zna da će na taj način riješiti se na jedan kvalitetan način i ta oblast. Mislim da je dobra strategija koja konačno idemo u tom pravcu, da konačno počinjemo da otklanjamo uzroke, a ne posljedice. Mi smo do sada imali otklanjene posljedice, a uzrok nam je ostao. Kolektor je primjer kako treba reagovati da se uzrok otkloni. Ako mi čistimo rijeku Lim obale svake godine i svaki veći vodostaj vrati to na prvobitno stanje, to je uzaludan posao. Yes. Znači, treba riješiti da se ne zagađuje Lim. I mislim da s ovim dokumentom i sa planovima opštine svakako i sekretarijata za ruralni razvoj ide se u tom pravcu jedinom pravom da se polako otkloni uzroci, jedan po jedan. Ne može se sve riješiti preko noći, naravno, ali definitivno je dobra volja i da će ići se u tom pravcu. Da, i ti efekti pozitivni bit će vidljivi, čini mi se, vrlo brzo. Da. Možda ne sutra, prekosutra, ali već za koju godinu bit ćemo ponosni na svoju životnu sredinu. I ono što je jako važno, još jednom da potenciramo da se promijeni svijest kako promijeniti, evo mi pričamo, možda neko čuje, možda ne čuje. Pa dva su načina, evo ako mnogo kratko. Da, svakako izvan. To je svakako edukacija na prvom mjestu, volja tih ljudi, odnosno naših građana, da promijene svoju svijest po pitanju zaštite životne sredine, a naravno tu je nažalost i mjere koje se tiču kaznene politike, sankcije. Mi smo kroz ove odluke već i predvidjeli određene sankcije. Što se tiče odluke o odvojenom sakupljanju otpada, znači se tačno ko šta radi u lokalnoj samoupravi, ko je zadužen za sprovođenje komunalnog reda, ko je zadužen za inspekcijski nadzor, zna se kaznena politika, visina kazni za pravna lica, za odgovorna lica u pravnom licu i svakako za fizička lica. Neće moći da se progleda kroz prste nekome. Naravno, sa ovim odlukama i dokumentima mi dajemo jedan pravni osnov, odnosno mehanizam našim službama, kao što je komunalna policija, koja će na pravno valjan način moći da sprovode politiku koja se tiče zaštite životne sredine. I dovoljuju posao za koji su plaćeni, oni su pravi zbog toga. Ja bih dodao još samo u vezi edukacije da bi, pošto je Crna Gora na papiru ekološka država, i pretenduje da to budući ne bude samo na papiru, nego da bude i stvarno, da se mora, što se tiče osnovnih i srednjih škola, ići u tom pravcu da se uvedu obavezni predmeti koji se tiče ekologije i zaštite životne sredine. Mi sad imamo da u srednjim školama, recimo direktno u mojoj školi,
ima svega nekih 4 izborna časa ekologije i zaštite životne sredine. Ostali smjeri uopšte nemaju, niti se dotiče. Ima, recimo, jedan po meni, recimo, saobraćajni tehničar, saobraćaj koji otpada 50% ukupno zagađivanje vazduha upravo na tu granu, nema ni jednog časa niti ekologije, niti zaštite životne sredine. Znači, mora se ovome prići pak malo sistematično da bi se postigli rezultati. Da. A evo, možemo se pohvaliti ipak da u osnovnim školama ima, čini se svaka škola ima tu ekološku sekciju da su aktivni na očuvanje životne sredine. Ovo je tema o kojoj se može još mnogo toga govoriti. Ja sam sigurna da ćemo mi i još jednu našu, neku od narodnih emisija upravo organizovati i pričati na ovu temu. Vama hvala što ste danas bili gosti Ekozone. Hvala vama. Ja se nadam da ćemo i u budućem periodu sarađivati. Zahvaljujem se Radio Bijelo Polje koji revnosno prati sve ono što radimo na ovom polju i mislim da je pitanje zaštite prirode i pitanje biodiverziteta, da je ovo tek početak i da nam tek sleduje prestoje aktivnosti na ovom polju. Hvala još jednom. Hvala i evo ja ću završiti sa citatom Nikole Tesle koji je rekao da ništa nije bilo vrijedno istraživanje kao priroda. Hvala lijepo što ste nas posjetili na taj citat Nikole Tesle. Mi ćemo, što se radio tiče, i dalje nastaviti da dajemo konkretan doprinos, naravno u okviru svojih mogućnosti. Poštovani slušalci, ja vas posjećam da su gosti u današnjoj emisiji Ekozona bili gospoda Jasmin Ćoravi, sekretar sekretarijata za ruralni održivi razvoj i profesor Dušan Bugarin. Oni su članovi radne grupe koja je radila lokalni akcijni plan, lokalni plan od očuvanja biodiverziteta u našoj opštini. Emisiju tonski realizovao Zorana Rakočević, video i foto Vladimir Jelić, moj ime Tanja Dangubić. Hvala na pažnji, ostanite dalje uz program Radija Bijelo Polje.